Ribarsko područje Stara planina obuhvata sliv Toplodolske reke, sliv reke Visočice, kao i hidroakumulaciju Zavojsko jezero. Monitoringom koji smo sproveli tokom letnjih meseci ove godine i na osnovu rezultata tog monitoringa utvrđeno je da poribljavanje Toplodolske reke uopšte nije potrebno za ovu godinu. Zavojsko jezero je planskim dokumentima predviđeno za ovu godinu i to se sprovodi. Izmenama i dopunama u reci Visočici je smanjen broj pastrnke, tako da ovim izmenama i dopunama računamo da sa 25.000 komada da će se kudikamo popraviti riblji fond naših voda.